šef diplomatije Evropske unije Jose Borelj i specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak su u telefonskim kontaktima s predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom takozvanog Kosova Aljbinom Kurtijem. A cilj je hitno spuštanje tenzija na severu Kosova i Metohije i eventualno održavanje sastanka Vučića i Kurtija u Briselu. Specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak se vratio iz Beograda u Brisel i svi naši napori su usmereni na spuštanju tenzija i povratak dijalogu, rečeno je u diplomatskim izvorima u Briselu. U Evropskoj uniji napominju da su spremni da posreduju dijalogu dva lidera koja bi se održala u Briselu, a čija bi osnovna tema bila rešavanje trenutne situacije na Kosovu i Metohiji. Kada je reč o primjeni briselskog sporazuma, u krugovima bliskim šefu diplomatije Evropskoj uniji naglašavaju da su svi do sada postignuti dogovori u dijalogu Beograda i Prištine na stolu i da ih niko nije povukao. Dodaje se da su Evropska unija, ambasadori Kvinti i Sjedinjene Američke Države potpuno jedinstveni u svojoj poruci da je u interesu i Beograda i Prištine da se situacija na terenu smiri, a da su u suprotnom ove strane na gubitku.